Želite li dugotrajnu, ugodnu i bezbolnu depilaciju? Nomas Veljo. Nomas Veljo. Svjetski lider u fotoepilaciji i fotopodmlađivanju sa više od 1000 centara u svijetu. Raspolaže sa jedinstvenom unisex tarifom od samo 40 konvertibilnih maraka po zoni i sesiji. Nomas Veljo. Bihać. Doktor Ljubijankića na broju 152. Sve info i rezervacije na 351-351 ili www.nomasveljo.ba. Nomas Veljo, za sve vas koji volite svoje tijelo bez dlaka. Želite li dugotrajnu, ugodnu i bezbolnu depilaciju? Nomas Veljo. Nomas Veljo. Svjetski lider u fotoepilaciji i fotopodmlađivanju sa više od 1000 centara u svijetu. Raspolaže sa jedinstvenom unisex tarifom od samo 40 konvertibilnih maraka po zoni i sesiji. Nomas Veljo, Bihać, doktor Ljubijankića na broju 152. Sve info i rezervacije na 351-351 ili www.nomasveljo.ba. Nomas Veljo, za sve vas koji volite svoje tijelo bez dlaka. Želite li dugotrajnu, ugodnu i bezbolnu depilaciju? Nomas Veljo. Nomas Veljo. Svjetski lider u fotoepilaciji i fotopodmlađivanju sa više od 1000 centara u svijetu. Raspolaže sa jedinstvenom unisex tarifom od samo 40 konvertibilnih maraka po zoni i sesiji. Nomas Veljo. Bihać. Doktor Ljubijankića na broju 152. Sve info i rezervacije na 351-351 ili www.nomasveljo.ba. Nomas Veljo, za sve vas koji volite svoje tijelo bez dlaka.